Ćao, zdravo, to sam ja, Ana. Vetar i sunce, narodna pripovetka. Jednom su se sunce i svirepi severac prepirali ko je od njih dvoje jači. Dugo su se tako prepirali i najzad odlučili da isprobaju svoju snagu na putniku koji je u to vreme jahao velikim drumom. Pazi, rekao je severac, kad se sručim na njega, odmah ću mu skinuti ogrtač. Čim je to izgovorio, odmah poče duvati sve snage, ali što je više duvao severac, to se putnik jače uvijao u svoj ogrtač. On je proklinjao nevreme, ali ipak jahao je sve dalje i dalje. Severac se ljutio, besneo, bacao na jadnog putnika i sneg i kišu. Proklinjujući severca, putnik je obukao svoj ogrtač i još čvršće zategnuo pojas. Onda se i sam severac uverio da ne može skinuti ogrtač sa putnika. Sunce, videvši nemoć svog protivnika, nasmešilo se, izvirilo iza oblaka, ogrejalo i osušilo zemlju i jadnog polusmrznutog putnika. Osjetivši toplotu sunčevih zrakova, putnik je sam skinuo svoj ogrtač, umutao ga i privezao za sedlo. Vidiš, reklo je onda sunce svirepom severcu, milošću i dobrotom može se mnogo više uraditi nego ljutnjom. A o čemu ti razmišljaš kad vetar jako duva? A evo i nekih nepoznatih reči iz ove pričice. Svirep, to znači okrutan, nemilosrdan, bezobziran. Ili severac, znate šta je to? Pa, to je hladan vetar koji duva sa severa, a drum je put. Vidimo se!